Karavan za klimu je projekat koji je 2018. godine osmislio Francuski institut u Srbiji, a koji se ove godine realizuje u partnerstvu sa Centrom za promociju nauke i uz podršku delegacije Evropske unije u Srbiji i Kancelarije programa Ujedinjenih nacija za razvoj Srbije. Projekat Mali korak za čoveka, veliki za prirodu, biodiverzitet i klimatske promjene u Srbiji je treće izdanje ove izložbe koje predstavlja nastavak projekta Karavan za klimu Francuske ambasade, pa ne čudi što je njenu postavku u Prirodnjačkom centru Srbije u Svilajncu uveličao ambasador Francuske Jean-Louis Falconi. C'est une ville qui est soucieuse. Raduje me što vidim da Svilajnac polaže na evropske vrednosti, među kojima je i briga za očuvanje životne sredine. To je vrednost na koju Francuska takođe puno polaže i zbog toga sam ja ovde na otvaranju važne izložbe koja je posvećena zaštiti životne sredine i uticaju klime na sredinu. Svilajnac je opština koja jača kroz sve segmente života, istakao je predsednik opštine Predrag Milanović, izrazivši želju da ova poseta francuskog ambasadora izrodi i nekog investitora iz ove evropske zemlje koji će graditi fabriku u Svilajncu. Mislim da je vreme da francuska privreda prepozna Svilajnac i da mi zajednički u narednom periodu radimo na tome ne da samo naši ljudi rade u Francuskoj, nego da francuske kompanije rade ovde u Srbiji, u Svilajncu i da naši ljudi rade u francuskim fabrikama u Svilajncu i mislim da nam je to zadatak za naredni period broj 1. Fokusiran na mlade, projekat je okrenut njihovom aktivnom uključivanju u borbu za očuvanje biodiverziteta, pa su najbitniji gosti na izložbi Karavan za klimu bili upravo đaci škola Branko Radičević i Poljoprivredno-veterinarske škole Svilajnac.